Uzme li se u obzir činjenica da će se bosansko-hercegovačka brendirana svježa šljiva po prvi put kao autentičan proizvod ove godine naći na tržištu zemalja Evropske unije, time je značaj radionice veći. Global GAP norme prate proces proizvodnje po svjetskim standardima i certificiranjem od ulaza sadnice i sjemena na poljoprivredno gazdinstvo do plasmana na tržište. Global GAP je poljoprivredni standard koji u posljednje vrijeme bosansko-hercegovačkim proizvođačima služi kao neka vrsta pasoša za njihove proizvode. Oni bez Global GAP standarda više ne mogu da izvoze u Evropsku uniju. Kada je u pitanju područje Tuzlanskog kantona, ispunjavanje ovih uslova je najbitnija karika za proizvođače šljive kao proizvoda koji se izvozi u najvećim količinama. Samo prošle godine Bosna i Hercegovina je na tržište Evropske unije plasirala svježu šljivu u vrijednosti od 12,5 miliona maraka. S tim u vezi od ove godine svi savjetodavci i mladi proizvođači šljive na području Tuzlanskog kantona moraju imati ispunjene uslove po Global GAP standardima. Cilj je da imamo što više mladih ljudi educirani vezano za ovaj standard i da firme koje će izvoziti na evropsko tržište moraju primjenjivati ovaj standard Global GAP. Inače, 12 bosansko-hercegovačkih kompanija potpisalo je sporazum o saradnji na zajedničkom definisanju identiteta šljive, čime su se obavezali poštovati određene uslove, a sve u cilju stvaranja prepoznatljivog brenda pod kojim će se šljiva prodavati na tržištu Evropske unije.